Mali i snažni dječaci i djevojčice danas su pokazali kroz trkačke, skakačke i bacačke discipline svoju ljubav prema atletici. Pojedinci su pred publikom pokazali da u njima čuče pravi budući perspektivni atletičari. Jedni od takmičara bili su i ekipa atletskog kluba Sloboda Tehnograd iz Tuzle, koji su iskazali zadovoljstvo učešćem. U čemu si se ti danas takmičila? Danas sam se takmičila u skoku u dalj i trčim 100 metara. I, da li si zadovoljna? Da, jesam. Da li se sviđa ovdje u Prnjavoru? Da, baš je lijepo. Mi imamo svih 11 mladih, talentovanih dječaka, djevojčica i na neki način pokazati zaista da ovakva jedna vid aktivnosti sportskog takmičenja radi se na promociji atletskog sporta, dječjeg sporta i prije svega hvala Atletskom klubu Prnjavor na ovakvoj jednoj manifestaciji. Mislim da je ovo pokazatelj da jedna mlada sredina može organizovati i prikupiti ovoliki broj djece. Domaćini kažu da su veoma zadovoljni odzivom malih atletičara. Kažu da je ovo pokazatelj da je Prnjavor prepoznat na mapi mjesta koja njeguju atletiku. Tu je tri kategorije, odnosno četiri kategorije cicibana, 2010-11. Godište, 2012-13, 2014-15 i 2016. i mlađi. Moram da kažem da mi kao atletski klub Prnjavor od 1993. smo do sada organizovali 22 međunarodne ulične trke i uveli međunarodnu uličnu trku u svjetski i evropski kalendar sa najvišim standardom od 5 zlatnih zvjezdica. Pored toga smo organizovali preko 10 cross prvenstava Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Prvi put organizujemo atletski miting u smislu ovih trkačkih i skakačkih disciplina. Nesebičnu podršku dao je i Atletski savez Republike Srpske, odakle poručuju da ovakvi atletski mitinzi imaju za osnovu promociju atletike među djecom i mladima. Vidite kako je ovo značajno, kažem vam, zbog zbližavanja, zbog atmosfere koja se pravi među mladim atletičarima. Miting sam po sebi je odlično organizovan, ovo nije naravno slučajno, gospodin Petrović ima iskustvo i preko uličnih trka, ovo je prenešeno i velika zahvalnost njemu što je preuzeo na sebe da se organizuje jedan ovakav miting za mlade naraštaje. Prvi cicibanski atletski miting Prnjavor 2021 okupio oko 10 ekipa koje su u Prnjavor došle sa svojih 114 takmičara.